predsjednika Admira Vučića, predsjednika Fudbalskog kluba Sloboda, koji je naravno zaslužan za ove rezultate Slobode. Treba kazati da su u upravi Fudbalskog kluba Prokosovići pripremili veliki broj priznanja, odnosno nagrada za trenera Miroslava Điru Blaževića, za pomoćne trenere Mirsana Dedića i Denisa Karića, za predstavnike Fudbalskog kluba, predstavnik kluba Zikrija Memić i Vahidin Halilović, te Admir Memić, fizioterapeut. Dakle, Fudbalski klub Prokosović, član druge lige Federacije Bosne i Hercegovine. Ну, что мы найдем?